Iz javnog vodoprivrednog preduzeća Vode Vojvodine saopšteno je da se zbog niskih temperatura vazduha procenat pokrivenosti ledom vodnog ogledala zadržava na istom nivou u odnosu na prethodne dane, a ona se u celoj Vojvodini kao i Novom Sadu kreće od 60 do 80%. Takođe iz ovog preduzeća saopštavaju i da je do Novog Sada vodostaj u porastu za 57 cm u odnosu na jučerašnje stanje. Pojave leda na rekama poremećen je prirodni režim tečenja vode na Dunavu. Tako da od Novog Sada do Velikog Gradišta je vodostaj u manjem porastu, ako mogu tako da kažem. Narednih 7 dana ništa se bitno neće promeniti što se tiče vodostaja, oni će biti u stagnaciji, a također i led koji se formirao na Dunavu i na ostalim rekama zadržat će se. Iz Voda Vojvodine saznajemo i da je nakon analize hidroloških i meteoroloških prilika doneta odluka da ledolomci koji su stacionirani u lukama u Vukovaru i Apatinu danas ne rade na razbijanju leda. Podsećamo da o tome da li će se kako i kada koristiti ledolomci odlučuje Republička direkcija za vode. Led koji je okovao Dunav paralisao je rečni saobraćaj koji je već pretrpeo ozbiljne gubitke zbog niskog vodostaja krajem prošle godine. Koliko će ovakva situacija potrajati, niko sa sigurnošću ne može da tvrdi. A ako je za utehu svima koji se pitaju da li je ovo što se događa prirodno i normalno, podsjećamo vas da je 1956. godine led na Dunavu bio debeo od 4 do 5 metara. Ledolomci tada nisu bili u opciji, budući da ni bombarderi Jugoslovenske narodne armije nisu mogli da razbiju ledeni prekrivač.